Rostek je Ministarstvu odbrane Rusije predao partiju modernizovanih haubica 2S19M1 i 2S19M2 Mstaes, kao i samohodne minobacače 2S4 Tulipan, saopštila je pres služba državne korporacije Rostek. Mstaes u varijanti M1 opremljena je automatizovanim sistemom navođenja i vatrom. Zahvaljujući ovom sistemu, borbena mašina u autonomnom režimu odrađuje koordinate i računa parametre paljbe sa zatvorenih vatrenih položaja. Samohodne haubice u varijanti M2 su opremljene modernizovanom verzijom sistema i imaju odličnu preciznost i mogućnost prikazivanja elektronske mape terena. Modernizovana Mstaes može istovremeno da pogodi metu sa 5 projektila, a zatim da napusti borbeni položaj, prenose medije.